Bivši robijaš Zvezdan Slavnić je tokom sinoćne žurke u sebe uneo popriličnu količinu alkohola, a nakon što je u razgovoru sa Majom Marinković odbio da se istušira, kontroverzni učesnik šeste sezone zadruge krenuo je da priča na improvizovanom engleskom jeziku, a njegove reči zabezeknelo su javnost. Naime, kako je tokom svog monologa u dvorištu imanja u Šimanovcima u više navrata pričao nerazgovetno, većina gledalaca kraj malih ekrana možda nije mogla da ga razume. Ali na snimku koji je isplivao na društvenoj mreži Instagram se jasno čuje kako Slavnić priča u šiframa. Ispominje djavola. Prodao sam dušu, da, Prodao sam svoju dušu džavolu za velike pare. Da li ste i vi prodali dušu džavolu? Ja sam se prodao džavolu. Prodao sam dušu džavolu i sada me to izjeda iznutra. Vikao je zvezdan dok se sumanuto šetao po dvorištu. Fanovi realitija su odmah pokrenuli teorije kako je ovo zapravo zvezdanovo priznanje da je zbog dobrog honorara u zadruzi spreman na sve. A da li je zaista u pitanju sve bila njegova igra zarad slave i novca ili je bivši robijaš potpuno flipnuo te je umešano neke mračne radnje, ostaje da saznamo.